Ovogodišnja jubilarna 40. manifestacija Jastrebićevi književni susreti održat će se u subotu 12. juna. Učesnici će biti iz Beograda, Republike Srpske, Bogatića, bit će jedan učesnik iz Bosne i Hercegovine. Manifestacija će otpočeti na mesnom groblju u Vašici u 10 časova gdje će se položiti cveće, a zatim se nastavlja u restoranu Dalas u Berkasovu otvaranjem izložbe ULUS, Udruženja likovnih umetnika Šida, gdje će biti jedna izložba, a onda se program nastavlja obraćanjem književnika i daljim programom.